Kur'an, 92. glava, Allah il noć, Mekka, 21. ajet. U ime Allaha milostivog samilosnog, tako mi noći kada tmine razastre, i dana kad svane, i onoga koji muško i žensko stvara, vaš trud je zaista različit, onome koji udjeljuje i ne griješi, i ono najlepše smatra istinitim, njemu ćemo dženet pripremiti, onome koji tvrdići i osjeća se neovisnim, i ono najlepše smatra lažnim, njemu ćemo džehenem pripremiti, i bogatstvo njegovomu kad se strovali neće koristiti. Mi smo dužni ukazati na pravi put. Jedino nama pripada i onaj i ovaj svijet. Zato vas opominjem razbuktalom vatrom i u koju će ući samo nesretnik. Onaj koji bude poricao i glavu okretao. A od nje će daleko biti onaj koji se bude Allaha bojao. Onaj koji bude deo i metka svoga udjeljivao da bi se očistio. Ne očekujući da mu se zahvalno će uzati, već jedino da bi naklonost gospodara svoga sve višnjeg stekao, i on će zbilja zadovoljan biti.